Ukoliko do ponoći ne bude postignut dogovor sa Hrvatskom, Srbija je spremila paket mjera za odbranu svojih ekonomskih interesa, rekao je premijer Aleksandar Vučić. On nije htio da govori o čemu je riječ, već je samo naveo da su mjere u tri nivoa, političke, pravne i ekonomske prirode. Povodom jednostranog zatvaranja graničnih prelaza od strane Republike Hrvatske, Vučić je uputio pismo zvaničnicima Evropske unije. S druge strane, premijer Hrvatske Zoran Milanović tvrdi da Srbija neće uvesti nikakve mjere protiv Hrvatske, jer bi to, kako je ocijenio, bile mjere protiv Evropske unije. Hrvatska privredna komora zatražila je otvaranje granica kako bi se spriječila katastrofa za hrvatsku privredu koja je ionako na koljenima i apelovala na Srbiju da ne uvodi rigorozne mjere koje će oštetiti privrednike obje zemlje. Međutim, to premijera Hrvatske Zorana Milanovića kao da ne interesuje. Situaciju koristi kao predizbornu kampanju pokazujući navodnu nadmoć Hrvatske nad Srbijom, tvrdeći da Srbija neće uvesti kontramjere jer bi to bile mjere protiv Evropske unije. Hrvatska je članica Evropske unije, Srbija čak i da hoće ne može da uvede nikakve mjere Hrvatskoj jer ima ugovor sa Evropskom unijom. Sve što Srbija napravi ili pomisli da napravi, radi protiv Evropske unije, a ja sam siguran da oni to neće učiniti, rekao je Milanović. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da Hrvatska nije izvukla pouke iz dosadašnjih problema, te da Milanović svojim izjavama nastavlja da provocira Srbiju što ne doprinosi njihovom rješavanju. Hrvatska je, kaže Dačić, jednostrano uvela mjere protiv Srbije, onemogućila Srbiji normalan saobraćaj, protok robe i kapitala i ljudi, što su osnovne tekovine Evropske unije i da je prekršila evropske konvencije. Ispred kampa u Opatovcu opet se povećava broj izbjeglica koji stižu iz naselja Babska u 14 autobusa. Izbjeglice uglavnom strpljivo čekaju na ulazak u šator, prije čega se moraju registrovati i mora da ih pregleda ljekar. Za sad nisu zabilježene nikakve bolesti. Izbjeglice se uglavnom žale na rane na stopalima, trudnice i stariji na iscrpljenost, a djeca imaju temperaturu. Veliki problem su prevodioci kojih nema dovoljno što otežava situaciju. Upravo sam došao iz Srbije, prije 6 sati. Dobro, imamo šta da jedemo, pijemo. Sada čekamo da uđemo u kamp i onda ćemo saznati gdje dalje da idemo. Lideri Evropske unije sastaju se danas u Briselu da bi odobrili plan o razmještanju 120.000 izbjeglica širom Evropskog bloka, uprkos snažnom protivljenju pojedinih članica. Rumunija, Češka Republika, Slovačka i Mađarska juče su glasale protiv obavezujućih kvota, a Finska je bila uzdržana. Današnji vanredni samit biće fokusiran i na pooštravanje graničnih kontrola i povećanje pomoći susjedima Sirije, odakle dolaze mnoge izbjeglice. Od početka godine više od 378.000 izbjeglica stiglo je u Europu. Oko 2.800 izgubilo je život na putu do Europe. Čak 121.000 izbjeglica stiglo je u Italiju, a u Grčkoj ih je 309.400.